si vi? Iz Niša. Iz Niša? Od kad treniraš ti ovo? Od kad treniram? Aha. Ono treći, ja u četvrte godine. Ti? Ti koliko se zoveš? Ja treniram već dve godine. Dve godine. Ima li medalja? Ne. Polako, ima vremena. Možemo samo da dobijemo. Da, sigurno. A kako se zove klub? Kako se zove klub? Ja sam prvo plivao u Najsus, pa sam sad prešao u Sveti Nikolu. I ovo mi je tek drugo takmičenje. Bravo. Sveti Nikola. Sveti Nikola, ti? Sveti Nikola. Plivanje je sport zdrav, to je dobro. A znate li? Da. Bolje da plivate nego da lupate one kompjutere i telefone, a? Koliko puta trenirate nedeljno? Da, pa kad? Po četiri puta nedeljno. A gde trenirate? U Čajni. Je ovaj lep bazen naš? Da, dobar je. No, dobar je. I voda nije hladna? Polako. Onako. Da. Da. Ajde, srećno. Devojčica, ajde vas da pitam. Odakle ste? Kruševca. Iz Kruševca? A ti, majco, nemoj da bežiš. Dođi, dođi, dođi. I ti si iz Kruševca? Jesam. Kako se zove klub? Ljubo. Evo i ona. Ćao. Kako se zove klub? Ljubački klub Razrasi. Bravo, kako zoveš ti? Sanja. Tanja? Sanja. Dobro, ti? Dunja. Da? Sara. Da se nadate danas neko medalje, ste osvajale do sad? Ne. Ne, ima vremena? Ima. Sigurno. Koliko trenirate vremena? Od kada? Tri godine. Ti? Isto. Pet. Bravo. Jel vam se sviđa ovo? Da. Dobar je bazen. U Kruševcu imate bazen. Pa voda hladna. Šta plivate sve? Koje discipline? To prsto, 100 dam pin, 100 mešovito, 50 kralov i 100 mešovito. Bravo, maca, ti? 50 kralov, 100 dam pin i 100 mix. Da, a ti? 50 kralov, 50 mix, 100 mix. Da budemo šampioni. Ali je mnogo važnije da se bavite sportom, je li tako? Da. Ostavite one telefone i kompjutere. Jel može to? A? Teško ide. Koji si razlik? Osmi. Bravo. Šta upisuješ posle? Ne znam. Ne znaš ti? Isto osmi. A ti si? Peti. Bravo. Poveri. Bravo. Srećno. Ćao. Za koga navijate? Samo Zvezda. Ma ne Zvezda, ovde čovjek. A, za njega. Odakle ste vi? Iz Niša. Odakle ste? Iz Niša i vi. Sveti Jovan, kako zove? Kako zove klub? Sveti Nikola. Sveti Nikola. Evo ga. Je li on prvi? Prvi? A vi, jeste osvajali medalje do sad? Bravo, šampioni, kako zove? Ti? Ognjen. A ti? Kosta. A ti, lepotane, kako zoveš? Aleks. Da. Dođi ti, dođi. I ti si iz Niša? Da. Sveti Jovan. Koliko imaš godina tu? 13. Od kada treniraš? 6 godina. Ko će medalju da osvoji od vas da vidim? Svi. Možemo se dogovorimo. Ovako, da ostavite telefone, evo ga ovaj, da ostavite telefone i da samo plivate i da se igrate. Tako. Jel tako? Da. Koji ste razred? 6. 7. Ti? 5. 5. 6. 6. 7. Ti lepota? Peti. Paži, hajde. Ko je najbolji? Sveti Nikola. Bravo. Ćao. Odakle si? Iz Niš. Šta plivaš? Šta pa peti? Sad delfin. Da, šta peti delfin. Koji si? Koliko vremena si? Koliko vremena treniraš? 10 godina. Plivanje je predugan sport. Jeste. E tako. Super, šta očekuješ sad? Pa da budemo najbolji. Bo da pobedi ste ovo. Koji je klub? Sveti Nikola. Evo ruka. Srećno. Hvala.